Uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Predsjednik DPS-a Milo Đukanović ima podršku 50,6% građana. Na drugom mjestu je Mladen Bojanić sa podrškom od 35,5%, dok bi Draginju Vuksanović glasalo 7,9% ispitanika, pokazalo je CEDEM-ovo istraživanje. Opozicijani pokret Samoopredeljenje podnio je zahtjev Kosovskom ustavnom sudu da preispite ustavnost sporazuma o demarkaciji sa Crnom Gorom, koji je ratifikovan u parlamentu nakon gotovo 3 godine od potpisivanja. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ističe da će se razgovori sa Prištinom sigurno nastaviti, da još nema odgovor na pitanje u kakvoj formi, ali da su razgovori sa njihovim političkim sponzorima i mentorima važniji. Upravo je tačno da smo se svi u Srbiji uplašili i pretrnuli od njegove velike hrabrosti i moćne sile i snage, izjavio je Marko Đurić povodom najnovijih izjava kosovskog predsjednika Hašima Tačija. Tači je rekao da što se tiče prijetnje iz Srbije, to su prazne prijetnje, da je krenula vojska, vratila bi se kao i voz. Đurić je uz ironičnu opasku da smo pretrnuli rekao da za Tačija ima samo jedno pitanje. Zbog čega je sa svojim junacima takvom i tolikom brzinom napustio Kosovsku Mitrovicu i žurio da ispuni rok koji mu je predsjednik Srbije ostavio. Moram doći do svih koji imaju vlast na sjeveru Kosova. Moram da komuniciram sa njima, da integrišemo sjever, poručuje kosovski premijer Ramuš Haradinaj 4 dana nakon brutalnog hapšenja Marka Đurića u Kosovskoj Mitrovici. Navodi i da izostanak njegove reakcije u ponedeljak kada je uhapšen Đurić nije znak ravnodušnosti i tvrdi da je veoma ozbiljno shvatio tu situaciju. Nivo cinizma i neukusa koji je predsjednik kosovske vlade Ramuš Haradinaj pokazao komentarišući napad na srpske političke predstavnike jednak je intenzitetu nasilja ispoljenog tom prilikom, saopštila je Srpska lista. A misija Evropske unije izdala je i zvanično saopštenje u kome negira bilo kakvo učešće u, kako je navedeno, operaciji kosovske policije koja je dovela do hapšenja Marka Đurića, šefa Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova je povodom obilježavanja godišnjice od NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije rekla da skoro 20 godina kasnije niko još nije odgovarao zbog tog varvarskog događaja, kao i da niko tim povodom nije zatražio oproštaj. Rusija će protjerati proporcionalan broj diplomata svih zemalja koje su tu mjeru primijenile prema ruskom diplomatskom osoblju zbog slučaja trovanja bivšeg špijuna Sergeja Skripalja, izjavio je ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov. Lavrov je rekao da će Rusija protjerati 60 američkih diplomata, da će zatvoriti američki konzulat u Sankt Peterburgu kao odgovor na sličnu mjeru Sjedinjenih Američkih Država i da će proporcionalno odgovoriti i svim drugim državama. Sjedinjene Američke Države će se vrlo skoro povući iz Sirije, najavio je Donald Trump, navodeći da je vrijeme da se drugi ljudi brinu o tamošnjoj situaciji. Vrijeme u Crnoj Gori promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Tokom jutra na sjeveru po kotlinama magla ili sumaglica, a u večernjim satima moguća je rijetka pojava kratkotrajno slabe kiše. Vjetar umjeren do pojačan u sjevernim predjelima i jak južnih smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha do 20 stepeni. Uvaženi gledaoci, opširnije informacije možete naći na našem portalu Srpske novine cg.com. Prijetan ostatak dana. We'll be right back.